i prethodnih godina, tako i ove, velika sala Požarevačkog centra za kulturu bila je mesto gde je održana svečana akademija povodom dana oslobođenja Požarevca. Dragi gosti, cenjeni slavljenici, uvaženi posetioci, dobro nam došli na svečanu akademiju povodom dana oslobođenja našeg grada. Dan oslobođenja jeste najveći praznik u istoriji svakoga grada, pa i našega. Toga dana sumiramo rezultate, nagrađujemo najbolje, sećamo se onih koji više nisu sa nama. Gradonačelnik grada Požarevca, Miomir Ilić, je pozdravio prisutne goste, izneo istorijske činjenice vezane za današnji datum, osvrnuo se na dosadašnji rad lokalne samouprave i poželeo svima prijatne trenutke u okviru programa Svečane akademije, na koji su između ostalog dodeljene i oktobarske nagrade. Obeležavanje 15. oktobra kao najznačajnijeg istorijskog datuma i poštovanje žrtava Prvog i Drugog svjetskog rata, trajna je briga naših građana koji su u slobodilačkim ratovima odneli velike žrtve. Odajemo im veliko poštovanje, izražavam ponos i divljenje prema onima koji su odbranili slobodu, čast i dostojanstvo otadžbine na najveći dar. Hvala našim precima što živimo u slobodi koju su nam dali. U ime herojske borbe i čast Požarevca za njegovu slavu i konačno oslobođenje pali su mnogi životi. Oslobodioci Požarevca dužni smo da slavimo, a grad Požarevac da čuvamo, kako to i zaslužuje. Čuvat ćemo ga odgovorno i sa ljubavom. Požarevac je od 15. oktobra prošle godine do danas postigao značajne rezultate u oblasti kulture, zdravstva, sporta, turizma, socijalnoj zaštiti, komunalnoj delatnosti i drugim oblastima sa ciljem zadovoljavanja ličnih i zajedničkih potreba građana. Za postignute rezultate najveću zahvalnost dugujemo građanima, odbornicima, rukovodstvu grada, javnim preduzećima i ustanovama. Izuzetnu zahvalnost za uspješnu saradnju dugujemo Vladi Republike Srbije, podržavamo predložene mere ekonomskoj stabilizaciji i ekonomskog oporavka Srbije. Zahvaljujemo se na uspješnoj saradnji Vojsci Republike Srbije, Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije, Braničarskoj eparhiji. Za pruženu pomoć zahvaljujem se ambasadama Ruske Federacije, Belorusije, Ukrajine, Sjedinjenih Američkih Država, Japana, Grčke i drugim ambasadama. Danas, kada obeležavamo dan oslobođenja, izražujemo čvrsto opredeljenost za očuvanje državnih i nacionalnih interesa, za borbu protiv kriminala i korupcije, za modernu i prosperitetnu državu koja ima evropsku budućnost. Poštovani građani, čestitam 15. oktobar, dan oslobođenja. Želim vam mnogo zdravlja, sreće i uspjeha u životu. Živjeli do sljedećeg sutra.